U objektu od skoro 30.000 kvadrata, najvećem koji imaju u svojoj listi referenci, hotelu Galerija, preduzeće Cimgas obeležilo je 20 godina uspešnog postojanja i rada. Od početka pa do danas, ovo preduzeće je bilo angažovano u 15.000 privatnih stanova, a oko 500.000 kvadratnih metara poslovnog prostora greju ili hlade njihove instalacije. Proslavi dve decenije postojanja i rada Cimgasa prisustvovao je veliki broj zvanica, poslovnih partnera i ljudi iz javnog i privrednog života Vojvodine i Srbije. Pa sigurno je Cimgas jedna od najznačajnijih firmi u ovoj oblasti, i to ne samo u Vojvodini, nego verovatno u Srbiji. Ja sam pomalo subjektivan što se tiče Cimgasa, zbog toga što sam ja sa osnivačima i sa sadašnjim vlasnikom i direktorom više decenijski prijatelj. Ovih 20 godina Cimgasa sam doživeo kao 20 svojih godina. Cimgas Subotica osnovan je marta meseca 1991. godine kao izvođač gasnih instalacija, instalacija grejanja, kao i trgovina sa uređajima i opremom iz gasne i grejne tehnike sa 8 stalno zaposlenih radnika. Danas izvode kompletnu izgradnju gasnih instalacija, instalacija grejanja, ventilacije, klimatizacije, solarnih sistema i izvora obnovljive energije, zaključno sa svim ispitivanjima i učešćem u obavljanju tehničkog prijema i primopredaji objekata korisnicima. Zahvaljujući stručnom rukovodstvu, kvalitetnoj radnoj snazi i tehničkoj opremljenosti, preduzeće se stalno razvija, povećava i proširuje delatnost, kako u okviru navedenih radova, tako i u drugim oblastima termo i hidrotehnike. Cimgas je praktično izrasla u jednu ozbiljnu firmu. Mislim da u Subotici nismo cenjeni toliko koliko nas u Srbiji se ceni. Znači, mi smo stalni prisutnici svih javnih nabavka i mogu da kažem da imamo poštovanje naših kolega i naših partnera. Probamo raditi vrlo korektno, pošteno. Zahvaljujući navedenom, Cimgas danas zapošljava preko 60 radnika i ostvaruje godišnji obim poslovanja od oko 4,5 miliona evra. Od 2003. godine preduzeće radi po standardu ISO 9001/2000.